Nestor grupacija koja je vlasnik rafinerije nafte Brod, Nestor Petrola i rafinerije ulja Modriča prodaje poslovne i proizvodne zgrade, hotele, kancelarije, kuće i stanove. Nestor grupacija je početkom juna objavila javni poziv u kome traži kupca za 19 nekretnina u više gradova širom Republike Srpske, ali i u gradovima Srbije i Crne Gore. Na prodaju su ponuđeni proizvodna hala, hotel i stanovi u Modriči, hotel na Jahorini, poslovne zgrade u Brodu i Banja Luci, kancelarija i restoran u Trebinju, kao i poslovni prostori u Bijeljini, Istočnom Sarajevu i Prijedoru. Grupacija Nestro nudi na prodaju i kancelariju u Podgorici i stan u Beogradu. Ovo je samo dio nekretnina koje ruski investitor rasprodaje. Vrijednosti objekata kreću se od nekoliko desetina do nekoliko stotina hiljada maraka, a ukupna vrijednost imovine koju Nestro prodaje veća je od 10 miliona maraka. Ovakav scenarijo bio je očekivan, kažu predstavnici opozicije, jer ovo preduzeće povećava gubitke, a obaveze ne izmiruje. Vi treba da znate da je Optima grupa i ova cijela grupacija po izveštajima nezavisnih revizora radi se o akcionarskom društvu, multiplikovala ukupni akumulirani gubitak. On u rafineriji iznosi višestruko više od vrijednosti kapitala. Nezavisni revizor kaže da je nemoguće da ta firma opstaje bez inostrane financijske pomoći. Oni jednostavno, očigledno, nemaju drugog izlaza nego danas pokušavaju da se namire kroz prodaju imovine. Privatizacionim ugovorom ruski investitor je trebalo da isplati sve dugove preduzeća prema fondovima i Poreskoj upravi Republike Srpske. To se nije dogodilo, a akumulirani gubitak ovog preduzeća veći je od pola milijarde maraka, dok su obaveze veće od 700 miliona maraka. Kratkoročne obaveze rafinerije su za 39 miliona maraka veće od njene imovine, a neto zaduženost tri puta veća je od kapitala. Onaj ko rasprodaje imovinu, kažu ekonomisti, sigurno ne namjerava da zadrži radnike i proizvodnju. Godinama upozoravam šta će se desiti i evo, prognoze su se obistinile. Onaj ko rasprodaje svoju imovinu, to znači da ima nameru da ode odavde. Pitanje je samo ko će pokriti dugove, jer odavno su dugovi premašili kapital, na primjer, rafinerije Brod. Ovo je samo pokazatelj da je čitavo vrijeme ovako nešto i planirano. Iz Nestor grupacije nisu objašnjavali razlog rasprodaje imovine, a već duže vrijeme u javnosti se spekuliše da ruski investitor namjerava da napusti Republiku Srpsku. Predstavnici vlasti su godinama uvjeravali da je u rafineriji i Nestor grupaciji sve u redu. Za to vrijeme dugovi su se konstantno povećavali.